Evet. Evet. E uglavnom to je onaj naš sistem koji imamo. Sad imamo dovoljno prostora ovdje da završimo. Prije smo morali sjeći malo. Aman, braća mi. Šta su me valili sad baš kad ovo drži? To je sad svi strane. Hajmo ovu krenut analizu. Uglavnom, kad imate ovakvu kombinaciju koju imate skoro uvijek na ispitu, je sljedeći fazon. Imate dio koji je definisan određenom putanju, imate kos i hites. Za analizu kosa okica vama su potrebni početni uslovi. Znači, ako je koordinatni sistem zadan ovako y, z, vama treba položaj ovdje, to je 0, 0 i treba vam komponenta brzine ovdje početna. I to je neko v0 i to je naše ujedno i vd. Čujete li me, pratite li? Čujemo. Neko je poslije pisao da ovaj mikrofon treba pojačati. Ja ne znam da može mikrofon da se pojača, jel da je osjetljivo se. Ali onda ćete... Čuti ove, evo sad blokira opet, ali možete gledati. Da bi pojao ovaj mikrofon. Šta je ovo, ništa? Alo, ovak, ECS. A ne može mikrofon da se pojača tako se. I to je ono što vama treba. I u tom smislu uvijek ovaj dio gdje je putanje definisana. Možete analizirati preko zakona održanja kinetičke energije i rade. Vama taj zakon je najbolji za upotrebu koju vam se brzina traži ili vi želite za određeni moment na brzinu da odredite. U vezi sa time, prvo ćemo postaviti zakon o održanju kinetičke energije rada za kretanje od A do D. Pa imamo mvd na kvadrat kroz v, znači brzina na kraju kretanja, minus mva na kvadrat kroz 2, to je brzina materijalne tačke u početku kretanja, to je ovdje, da je jednako sumi svih radova. Ovdje trenja nema, ali šta ima? Ima razlike geodetske visine. Pa će isključivo AMG biti, nema drugih nekih sila. Tako da ostaje samo rad sile zemljine teže. Uvjet je bio da početna brzina treba biti jednaka nuli. I to ćemo ovdje odmah napisati. I onda direktno iz ovoga možemo odrediti VD. Što se tiče AMG-a, to će biti MG, tijelo ide sa višeg na niži geodetski nivo, tako da se spušta doli, to je pozitivan rad i ta razlika visina je ovo veliko H koje ujedno i mi tražimo. Tako da će se ono povezati na kraju sa VD, a VD ćemo vezati sa ovim dometom kosokice. Sad iz ovog ovdje dijela slijedi da je H jednako. M i M možemo kratiti, VD na kvadrat kroz 2G. Hajmo sad ovaj dio ovdje analizirati. Kosi hitac. Što se tiče kosokica, mi imamo kretanje iz neke tačke D i želimo da domet nama bude ovdje na istoj visini, to je ova y osa ujedno, da bude 2b. I ovo je ovdje 2b. Što se tiče kosokica, kad uzmete podsistem ovdje i nacrtate, vi imate isključivo djelovanje jedne sile i to je mg. I kad postavite drugi Newtonov zakon, koji ide na ovaj način, m pod a jednako sumi svih sila koje djeluju na tijelo, to je sila zemljene teže, imamo samo mg ovdje. M i m se krati i to je sad naša jednačina 1.
Onda ovo može biti već dvojka, a ovo nek bude jedinica, ona nam je ključna. Jer ganjamo ovdje. E sad, jednačina dva projektujemo na x i na y, je li tako? Paralelno x. Ali prije toga ovdje mala napomena. Ova ovdje brzina je u suštini brzina tačke D. Što to znači? Da je njen pravac okomit na ovaj ovdje pravac, to je ovaj ovdje radius. Sad iz ovog dijela mi možemo znati nagib ove brzine VD i to možemo ovdje kao alfa označiti. Ako je ovo ovdje 90 stepeni B i D se podudaraju ovako, onda je ovo ovdje koliko? 45 stepeni. Znači ovo isto je ravno i to možete direktno napisati. Što znači da će ovdje alfa biti 45 stepeni. Pa znamo i pravac te brzine. Projekcijom jednačine 2, odnosno drugog Newtonovog zakona na x, odnosno ovdje ćemo y, znači tako se ove ose postavljene. Imamo y s dvije tačke, da je jednako 0. Jer g kad se projektuje na y osu, to je 0. I ovo ovdje se sad u sljedećem koraku integrali i dobijamo da y sa tačkom, to je x komponenta brzine, konstanta u suštini. I to ćemo značiti kao neku konstantu c1. I to je kako se integrali već. Integrali ima proceduru dy sa tačkom pa dt da je jednako 0 i dt pređe vam ostaje 0. Kad se integrali imate y s tačkom 0 dt, to daje integracijonu konstantu sam. Dalje, raslaganjem ovog dijela, dy po dt, šta mi dobijamo? Dobijamo dy jednako c1 dt, c1 je konstanta kad se ovo integrali, mi dobijamo zakon kretanja, da y jednako c1 t plus integraciona 2 kao nuspojava integracije. Tako da ovo ovdje ćemo označiti kao jednačinu broj 3, a ovo ovdje ćemo označiti kao jednačinu broj 4. Jel u redu ovo? Sljedeći dio jednačinu 2 paralelno na z osu. I sad a na z osu dobijamo c sa dvije tačke, to je vertikalni pravac. G na z osu dobijamo minus g ovdje. Sad idemo integracija. Ovo c sa dvije tačke, to je dc sa tačkom po dt. Šta dobijamo? Dobijamo dc sa tačkom da je jednako minus gt. To će biti c sa tačkom minus g puta t plus c3. I ovo će biti jednačina broj 5. I opet sad integralimo. Yes. In 20 minutes, something like that. Yeah. Imamo ovdje da je c jednako minus gt na kvadrat sa 2 plus c3t plus c4. I to će biti naša jednačina broj 6. Je li tako? I sad imamo 4 jednačine, imamo 4 integracijane konstante. Da odredimo integracijane, trebaju nam početni uslovi. Ono što smo u početku kazali, da ovdje imamo tu brzinu vd, koja je početna brzina. I ona se nalazi pod uglom od 45 stepeni. To nadam se da niste zaboravili što smo pričali. Što se tiče položaja tačke D po y i c, to su dvije nule. Pa ovdje možemo kazati za analizu kosog hica. Znači ovo se samo za kosi hitac odnosi od D do E ovdje. Šta mi znamo? Kad je T jednako nuli, početna brzina po x-u, to je kao x sa tačkom 0 u d, je jednako vd korijen iz 2 sa 2. Je li tako?
kosinus 45, korijen iz 2 sata. V je 0 y, to je y s tačkom 0, to je u suštini to. I opet je vd korijen iz 2 sata. I obje komponente imaju pozitivan predznak u odnosu kako su ove ose postavljene. Znači ova ide prema gore, ovo će biti vd y ili x sa tačkom y s tačkom 0. Ovo će biti x sa tačkom 0 i ono je, pardon, ovo je y s tačkom 0, ovo je c sa tačkom 0. To je jedan dio, drugi dio ovdje imamo y 0, to je 0, i imamo c 0, to je 0. I sad ove početne uslove ne morate četiri jednačine za ovo pisati, možete samo sa 7 označiti. I sad idete redom 7 u 3, 4, 5 i 6. Uvrstite da sredite, odnosno da odredite ove integracijone konstante, a tim i zakonitosti promjene kretanja materijalne točke i promjene brzine. Pa kad ide 7 u 3, šta dobijem? Epsilon s tačkom 0, to je ovo ovdje. I zato se uvrštava ovaj početni uslov. Pardon, ovdje je cet, ja u meni. Cet sa tačkom 0, a ovo će biti epsilon. Evo, kad se okrenu koordinati sistemi, vazdan čovjek može da ode onim što je navikao. I znači, u ovom dijelu se uvrštava ova vrijednost, to će biti vd korijen iz 2 sa 2, to je jednako c1. To smo odredili. Pa idemo 7 u 4, to je ovaj ovdje dio, y, to je y 0, to će biti 0, da je jednako, t je 0, pa ovaj dio otpada, imamo c2, i to smo odredili. Ide 7 u 5. 7 u 5. Kad se 7 u 5 uvrsti ovdje, šta da vidim? Znači imamo c sa tačkom. To je ovo c 0d sa tačkom. T je 0. Pa lijeva strana prvo vd korijen iz 2 sa 2. Da je jednako. G je 9,81, ovdje imamo minus, T je 0, to otpada, ostaje samo C3. To smo odredili. Ide 7, konačnici o 6. Šta će biti? Hajmo, da vas čujem sad. Znači, sedmica u 6. C je 0. Jest, C je 0, to je vezano za ovo. Šta je sa desnom stranom? T je 0, znači ovo otpada. Ovo otpada i ostaje C4. To ste rekli C4. Malo slabije čuje, pa... Dok... I onda smo odredili sve integracijone konstante. Na osnovu ovoga, šta možemo napisati? Možemo y i c napisati, čemu su jednake. Onda možete i ove komponente brzina koje nisu u ovom momentu biti. Uglavnom, y će biti c1. To je ovo ovdje vd korijen iz 2 sa 2. Puta t. c2 je 0 i to je to. A c je jednako. Biće minus g sa 2t na kvadrat. c3 imamo vrijednost, to će biti plus vd korijen iz 2 sa 2 puta t i c4 je 0. I ovo ćemo sad označiti kao da je osmica, a ovo ovdje kao da je devetka. I sad radimo, nismo riješili, došli negdje, šta sad treba? Sad treba iskoristiti uvjet koji je dat postavkom zadatka. Znači, kad materijalna tačka odleti iz tačke D, padne u tački E, prići će udaljeno sa 2B. Odnosno, koristite koordinate tačke E u odnosu na ovaj koordinatni sistem u kojem ste promatrali kosihitis. Pa imate po y da je ovo 2b, a po c da je to 0. I to je ono što ćemo mi sada iskoristiti. Znači, koristimo tačku E koja ima koordinate 2b i 0.
Ovo je po y-u, a ovo je po c-u. Pa ovdje idemo prvo u c-u. 0 je jednako minus g sa 2. Ovo će biti sad te, to je taj trenutak na kvadrat, plus vd korijen iz 2 sa 2te. Jel ok? E sad, šta ovdje znamo? Znamo da možemo te izdvojiti. Po zagradi će ostati vd korijen iz 2 sa 2 minus g pola. Možda i ovo pola je moglo da se izvuče. Aj, nije ni to bitno sad. I ostane te ovdje. A ovdje kad ode malo niže, lošije pišemo. Da bi ovo bilo jednako nuli, jedno od ovo dvoje mora biti jednako nuli. Mi znamo da smo odmakli od nultog trenutka, tako da je ovo uvijek, da je ovo suštinski pozitivno. To znači da ovaj ovdje dio mora biti jednak nuli. I to ćemo odmah ovdje napisati. Vd korijen iz 2 sa 2 minus g sa 2 te. I onda iz ovoga dobijamo da je te jednako čemu? 2 i 2 se može pokratiti, u suštini to je vd sa g puta korijen iz 2. To je trenutak kad padne tamo. I sad ovaj trenutak moramo iskoristiti za šta? Pa za ovu ovdje vrijednost, to je za y, to je 2b koji imamo kao uvjet. Pa ćemo kazati 2b je jednako. Imamo vd korijen iz 2 sa 2 puta te će biti. A te smo izračunali, pa imamo ovdje vd korijen iz 2 sa 2 puta te, to je vd sa g puta korijen iz 2. Korijen iz 2 puta korijen iz 2, to je 2. I ovo se krati, ovo će biti na kvadrat. E sad, šta mi ganjamo od ovoga sve? Ganjamo vd. A što vd ganjamo? Pa zato što ono definiše naše h. H je jednako vd na kvadrat kroz 2g. I to je ono da padne u 2b, da naštelimo vd. Eto, sad smo povezali vd i 2b. Iz ovog ovdje sad slijedi. Vd na kvadrat je jednako 2gb. Odnosno, v, dobro, vam imamo kvadrat, ne moramo pisati sad korijen. Ovo će biti 2gb kroz 2g. Ovo se krati. Znači da položaj tačke A moramo postaviti na udaljenost B da bi tijelo palo u tačku E. Znači ovo ovdje mora biti jednako B da bi ovo ovako išlo i da bi ovdje tijelo palo. Je li jasno ovo? Jeste. Eto, super. E sad, drugi dio zadatka se odnosi na ovu reakciju u ovoj tački D. Znači, neposredno prije odvaje. Kad se odvoji, poslije reakcije nema, zato se kaže neposredno prije odvaje. Šta je prednost kad vama kaže ovako neposredno prije odvaje? To znači da možete tretirati brzinu da je isto, jer su to jako mali trenuci, jer nema neki drastični utjecaj sila da bi drastično promijenili brzinu. Mala razlika postoji, ali vi tu razliku možete zanemariti i pretpostaviti da neposredno prije i neposredno nakon napuštanja kontakta materijalne tačke sa ovom podlogom je brzina ista. I to ćemo mi poprilično dobro sad iskoristiti. Znači ono što imamo ovdje, imamo taj dio. Sad je ovo malo pogano nacrtat. E sad ovdje smo imali da je to kružnica. To je bilo ovdje četvrtina neka koja ide ovako otprilike. Sad doći ja to nacrta dobro i ovo znamo da je bilo u istoj visini, je li tako?
To je naš problem bio. Ovo je bilo sad špic dole i ovo je sad nepomično, dok je ovo išlo negdje prema gore. Pa da nas ne bi zbunjivalo ovo bez veze. A mi isprisa to i sad ono što mi dalje znamo, ovdje imamo ovaj vrag. To je ovako i onda znamo da leti ovo ovdje. I da je ova dužina 2π. Ono što znamo ovdje, znamo da je ovo tačka D, da ima brzinu vd. Ono što nama traži ovdje, odnosno kad bi ucrtali ovo kao podsistem, mi bi imali težinu ovdje. G, koji je jednako mg. Imali bi reakciju podloge koja se traži ovdje. Ona uvijek ide duž normale. Pošto je ovo kružnica, ovo je tangentni pravac kuda ide brzina. Reakcija podloge je ovo. Je li tako? I ona ide duž ove normale. Paralelno. Znači ide ovako. To je naše n koje se traži postavkom. E sad ovdje ako postavimo drugi Newtonov zakon za ovu tačku D samo, znači drugi Newtonov zakon za D, šta dobijamo? Dobijamo m, pošto je samo za tačku D, onda imamo pravo da pišemo to ovako. Onda imamo sve sile koje djeluju u toj točki, to je mg plus n. Onda ćemo kazati da je to specifikum d. I ovo je naša veća jednačina. Imali smo 8, imali 9. Ovo ovdje nek bude 10 kao, pardon. Jel ovo rješenje je 10, nek bude rješenje. I šta imamo sad? Ovo ne bude 11. 11, idemo sad ono što nam se traži. A to je paralelno na pravac ND. Ovo ćemo sad da budemo malo više specifični. E sad, pošto ovo ovdje vrši kružno putanje, jer je ovo kazano da je četvrtina kružnice. Šta to nama znači? Mi možemo na osnovu kinematike kazati da imamo ovdje tangencijalno i normalno ubrzanje. Odnosno ukupnu komponentu ubrzanja koja bi negdje išla ovako. Mi smo u osnovi razdvojili na ove dvije komponente. E sad ne znam da li je ovo tačno vertikalno, to zavisi koliko je jedna, koliko je druga komponenta. Ali je ovo prednost kad hoćete ovako da projektujete. Iz kojeg razloga? Pa masa je konstanta ovdje. Šta je sa AD? AD ima samo komponentu normalno ovdje, onda ćemo tu i normalno pisati. Pardon, nema vektora jer je projekcija skalarna jednačina. Šta dalje imamo? Imamo ovdje nd koji ide u istom smjeru i to ganjamo. Imamo još mg koje je negativno. I čemu je jednaka projekcija od mg-a? Pošto smo ustanovili da je ovo sve 45 stepeni, znači ovaj ovdje ugao i ovaj ugao su isti, to znači da će projekcija mg-a na ovaj ovdje pravac biti korijen iz 2 za 2. Jel' okej ovo? Jeste. Znači, pratite. E čemu je jednaka normalna komponenta ubrzanja u tački D? To ste iz kinematike radili. Položilo vas je 60% koliko ja od Mustafe znam. Ajde da vas čujem. V na kvadrat kroz R kao. Znači, V na kvadrat kroz RK. A čemu je jednaka radijus krivine ovdje? Koliko je krivina kod nas? Znači, to je VD na kvadrat. Radijus krivine je ovaj ovdje radijus. Je li to dato postavkom? Ja mislim 10. B. B. Evo ga, OB, OD, OC je B.
Mogao si ranije to reći prije nego što ovo putuje gore to. Hvala. Ovdje ide masa. I onda ovdje imamo nd minus mg korijen iz 2 sad. Mi vd imamo ovdje na kvadrat da je 2gb pa ćemo to uvrstiti. Znači ovdje nd će biti jednako. Ide masa. Vd na kvadrat je 2gb sa b. Ovo i ovo se krati. Plus mg korijen iz 2 sa 2. I eto, to je rješenje. Ovo se sad sabere. Što ja znam? 2 plus korijen iz 2 sa 2. 1,4412 sa 2. To je 0,7 nešto. I plus 2, to je 2, otprilike 2,7 mg. Jel u redu? Jeste. Eto, to je rješenje zadatka. Aj, prije nego što bi pitanja.